Proteklog vikenda odigrano je peto kolo opštinske fudbalske lige Žagubica, a rezultati su sledeći. Utakmica između ekipe Mladost iz Krupaje i ekipe Mlava iz Ribara završena je rezultatom 5-0. Laznica iz Laznice izgubila je od ekipe Homoljac rezultatom 1-3. Ekipa Vrelo 1971 savladala je ekipu Budućnost iz Milatovca rezultatom 3-0. Ekipa Sloga iz Jošanice pobedila je ekipu Osanice iz Osanice rezultatom 4-1. Utakmica između ekipa Bliznak Medveđica iz Bliznaka i ekipe Best Sig iz Siga završena je rezultatom 3-1. Dok je Zvezda iz Izvarice savladala ekipu Vukovac 98 na svom terenu rezultatom 3-1. Slobodan tim u petom kolu bio je fudbalski klub Selište iz Selišta. Nakon petog kola na samom vrhu tabele nalazi se ekipa Mladost iz Krupaje sa 13 bodova, ekipa Sloga iz Jošanice sa 13 bodova i ekipa Vrelo 1971 sa 12 bodova. Raspored utakmica šestog kola koje će biti odigrano 17. i 18. oktobra od 10 i od 15 časova je sledeći. Ekipa Best Sigi igraće protiv ekipe Zvezda iz Izvarice. Ekipa Osanice igraće protiv ekipe Bliznak Medveđica. U šestom kolu opštinske lige sastaće se ekipa Budućnost iz Milatovca sa ekipom Sloga iz Jošanice. Ekipa Homoljac iz Žagubice igraće protiv ekipe Vrelo 1971, dok će Mlava iz Ribara igrati protiv ekipe Laznica iz Laznice. Ekipa Selište na svom terenu dočekaće ekipu Mladost iz Krupaje. Slobodan tim u šestom kolu biće fudbalski klub Vukovac 98.